Osvježenje. Smo planirali baš imati konferenciju i predstavljanje autobusa u autobusu, ali obzirom na vrijeme je pročelnica Maja Malnar i predstavnik dobavljača, to je gospodin Robert Vrhovski. Predstavljanje nove serije novih autobusa koji dolaze u flotu autotroleja. Naša dugoročna politika suradnje i sa ministarstvom i sa Europskom unijom obnove voznog parka autotroleja. Thank you.